Glava 12. Tada reče Samuel svemu Izraelu: Eto, poslušao sam glas vaš u svemu što mi rekoste i postavih cara nad vama. I sada eto, car ide pred vama, a ja sam ostario i osijedio, i sinovi moji eto su među vama. I ja sam išao pred vama od mladosti svoje do danas. Evo me, odgovorite mi pred Gospodom i pred pomazanikom njegovim. Kome sam uzeo vola? Ili kome sam uzeo magarca? Kome sam učinio nasilje? Kome sam učinio krivo? Ili iz čije sam ruke uzeo poklon da bih stiskao oči njega radi? Pak ću vam vratiti. A oni rekoše: Nisi nam učinio sile, niti si kome učinio krivo, niti si uzeo što iz čije ruke. Još te im reče: Svjedok je Gospod na vas i svjedok je pomazanik njegov danas da niste našli ništa u mojim rukama. I rekoše: Svjedok je. Tada reče Samuel narodu: Gospod je koji je postavio Mojsija i Arona i koji je izveo oce vaše iz zemlje Egipatske. Sada dakle stanite da se prejem s vama pred Gospodom za sva dobra što je činio Gospod vama i vašim ocima. Pošto dođe Jakov u Egipat, vikaše oci vaši ka Gospodu i Gospod posla Mojsija i Arona koji izvedoše oce vaše iz Egipta i naseliše ih na ovom mjestu. Ali zaboraviše Gospoda Boga svojega, te ih dade u ruke Sizari, vojvodi Azorskom, i u ruke Filistejima, i u ruke caru Moapskome, koji vojevaše na njih. Ali vikaše ka Gospodu i rekoše: Sagriješi smo što ostavi smo Gospoda i služi smo Balima i Astarotama. Ali sada izbavi nas iz ruke neprijatelja naših, pa ćemo ti služiti. I Gospod posla Jerobala i Badana i Jefta i Samuela i ote vas iz ruku neprijatelja vaših unaokolo, te živjeste bez straha. Ali kad vidjeste Nasa, cara Amonskoga, gdje dođe na vas, rekoste mi: Ne, nego car neka caruje nad nama, premda Gospod Bog bješe car vaš. Sada dakle eto cara kojega izabraste, kojega iskaste. Evo, Gospod je postavio cara nad vama. Ako se uzbojite Gospoda i njemu uzaslužite i uzaslušate njegov glas i ne usprotivite se zapovjedi Gospodnjoj, tada ćete i vi i car vaš koji caruje nad vama ići za Gospodom Bogom svojim. Ako li ne uzaslušate glasa Gospodnjega, nego se usprotivite zapovijesti Gospodnjoj, tada će biti ruka Gospodnja protiv vas kao što je bila protiv otaca vaših. Ali stanite sada još te i vidite ovu stvar veliku koju će učiniti Gospod pred vašim očima. Nije li danas žetva pšenična? Ja ću prizvati Gospoda i spustit će gromove i dašt, da razumijete i vidite koliko je zlo što učiniste pred Gospodom, iskavši sebi cara. Tada Samuel zavapi ka Gospodu i Gospod spusti gromove i dašt u taj dan. I sav se narod poboja vrlo Gospoda i Samuela. I reče sav narod Samuelu: Moli se za sluge svoje Gospodu Bogu svojemu da ne pomremo, jer doda smo k svim grijesima svojim zlo i štuči sebi cara. Tada reče Samuel narodu: Ne bojte se, vi ste učinili sve ovo zlo, ali ne odstupajte od Gospoda, nego služite Gospodu svim srcem svojim. Ne odstupajte, jer biste pošli za ništavim stvarima koje ne pomažu, niti izbavljaju, jer su ništave. Jer Gospod neće ostaviti naroda svojega radi velikoga imena svojega. Jer Gospodu bi volja da vas učini svojim narodom. Ali meni ne dao Bog da zgriješim Gospodu i prestanem moliti se za vas, nego ću vas upućivati na put dobar i prav. Samo se bojite Gospoda i služite mu istinito svim srcem svojim, jer vidite kakve velike stvari učinio za vas. Ako li zlo učinite, propašćete vi i car vaš.